Desantne jedinice Ivanovske 98. divizije VDV probijaju neprijateljsku odbranu u časovom jaru, izbacujući neprijateljske snage iz više spratnica i izlazeći na kanal Severski Donjec Donbas. Ovo napredovanje dolazi nakon jučerašnjih dezinformacija nekih ukrajinskih propagandista o navodnom uspehu oružanih snaga u mikroregionu kanala. Šturmova jedinica Ivanovske 98. divizije VDV nastavlja svoj napredak u području kanala, čisteći neprijateljske snage iz više spratnih zgrada koje su bile pretvorene u prave tvrđave. Preostali neprijatelji u četiri zgrade trpe teške gubitke, ali pružaju i žestok otpor. Desantnici izveštavaju da je deo jedinica uspeo da oslobodi zgrade i izađe na kanal Severski Donjec Donbas. Ukrajinski vojni analitičari također priznaju napredovanje ruskih snaga. Prema njihovim izveštajima, ruske trupe su se probile u oblasti Orlova, severnije od mikroregiona kanal i nastavljaju da pritiskaju prema kanalu Severski Donjec Donbas. Ovo napredovanje dodatno potvrđuje uspeh ruskih snaga na ovom delu fronta. Ove operacije su deo šire strategije ruskih snaga da preuzmu kontrolu nad ključnim tačkama i destabilizuju ukrajinske odbrambene linije. U časovom jaru, kao i na drugim frontovima, ruske snage koriste kombinaciju šturmovih jedinica i intenzivne artiljerijske podrške kako bi postigle svoje ciljeve. Borbe u časovom jaru ostaju žestoke, ali napredovanje desantnih jedinica Ivanovske 98. divizije VDV predstavlja značajan uspeh za ruske snage. Nastavak operacija u ovom području će verovatno odrediti dalji tok sukoba i uticati na stabilnost ukrajinskih odbrambenih linija.